Veliki broj građana, radnika Doma zdravlja i predstavnika državnih ustanova u Tutinu prisustvovalo je svečanosti povodom otvaranja službe za hemodijalizu. Koliko je to što smo danas otvorili u smislu službe velika stvar, znaju samo ljudi koji se sa tim suočavaju i koji u svojoj porodici imaju nekog na hemodijalizi. Druga stvar koju smo danas videli i imali prilike da posetimo, to je izgradnja aneksa opšte bolnice u Tutinu, koja označava samo jednu od faza u dovršavanju opšte bolnice koja će biti od velikog značaja za ovaj kraj. U aneksu zgrade opšte bolnice nalazit će se konorarna jedinica, prijemne ambulante, hiruška sala i hiruška sala za carske rezove. Svečano smo otvorili naš gost službu hemodijalize za naših 16 bolesnika. To će veliki biti pomak što tiče njihovog kvaliteta života i opšte ove usluge. Oni su prinuđeni svakodnevno ili svakog drugog dana da prevaljuju kilometre, nekad i po stotinak kilometara. U zimskim uslovima jako im je teško, jer su lokalni putevi često zavijani na pešterskoj visoravni. Nova služba za hemodijalizu površine od 350 metara kvadratnih raspolaže sa 8 novih aparata, na kojima se u ovom momentu dijalizira 16 pacijenata sa područja opštine Tutin. Hteo bih da kažem jednu stvar, da naša firma je učestvovala jednim delom, pomogla, tako da je dala donaciju od 3 aparata, 2 najsavremenija koja mogu da rade i HDF procedure. Također je pomogla u izgradnji i instalaciji sistema za vodu, pošto smo čuli da ovde često nestaje voda. Opremili smo sa dodatnim rezervarima od 8000 litara, koji mogu da obezbede 2 dana funkcionisanje bez tekuće vode. Firma Medikon će sem tehničke podrške odeljenju za hemodijalizu pružiti i neophodnu edukaciju medicinskog osoblja,